Podelom pehara, diploma i zahvalnica juče su u Sokobanji pod Ozrenom završeni šesti radničko-sportski susreti Saveza samostalnih sindikata Srbije. Sveukupni pobednik ovogodišnjih igara je Savez samostalnih sindikata grada Niša. Drugi u generalnom plasmanu je samostalni sindikat zaposlenih u bankama, osiguravajućim društvima i drugim financijskim organizacijama Srbije, a treći sindikat uprave Srbije. Sportisti povereništva Saveza samostalnih sindikata Svrljiga zauzeli su zlatnu sredinu osvojivši treće mesto u stonom tenisu i četvrto u šahu. Vojkan Kostić, koji je igrao stoni tenis za Svrljižane, kaže da su zadovoljni trećim mestom. Kao predstavnik stonoteniske ekipe Svrljig, prezadovoljan sam postignutim rezultatom, jer smo u konkurenciji 13 ekipa osvojili treće mesto. Apelovao bih na sindikat Srbije da se u ovim igrama manje, da u ovim igrama bude manje profesionalizma, više amaterizma, jer ovo su ipak radničke igre. Dogodilo se to da smo na susretima imali ljudi koji se bave profesionalno u svim sportovima, profesionalnost u svim sportovima, tako da igre gube smisao i da nije to šta se očekuje od tih igara. Učešće profesionalaca na radničko-sportskim igrama nekorektnim smatra i Vojkan Marinković, šahista. Šahovska ekipa povereništva sindikata Svrljig ove godine je uzela učešće na ovim šestim igrama sindikata. Ostvarili smo četvrto mesto, bili smo oslabljeni, ali moram da napomenem da pojedine ekipe ispred tog radništva koje učestvuju na tim igrama su praktično dovele ekipe koje su profesionalne ekipe koje učestvuju u većim rangu takmičenja i ove godine nismo mogli da ostvarimo bolji uspeh. Postignutim rezultatima i plasmanom zadovoljni su i u povereništvu. Na radničkim sportskim igrama koje su održane u Sokobanji ove godine, kao poverenik Saveza samostalnog sindikata opštine Svrljig, veoma sam zadovoljan jer su takmičari postigli izuzetne rezultate gledajući sveukupno učešće na nivou Srbije. Nadam se da ćemo sledeće godine učestvovati u većem broju i da ćemo pokazati da smo zaista jedna organizovana sindikalna jedinica.